Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u najnovije, a ujedno i poslednje izdanje emisije Štedimo energiju. I ovoga puta za vas pripremili smo zanimljive i korisne priče u vezi sa unapređenjem energetske efikasnosti. Grad Beograd aktivno primenjuje informacioni sistem energetike Beograda poslednje dve godine. Cilj tog sistema je da se na osnovu analize prikupljenih podataka o potrošnji energenata na teritoriji grada Beograda obezbedi strateško upravljanje energetskim resursima. Odnosno, upravljanje rashodima kako bi se u budžetu uvek predvidela potrebna sredstva neophodna za pouzdano snabdevanje energentima, kako svih komunalnih sistema, tako i građana Beograda. Informacioni sistem energetike grada Beograda uspešno se primenjuje na teritoriji glavnog grada već dve godine. Za sada je sistemom obuhvaćeno čak 1736 objekata, koji su registrovani i dostavljaju neophodne podatke o potrošnji energenata. Sam sistem inicijalno je počeo da se razvija pre 4 godine na osnovu uputstva Ministarstva rudarstva i energetike. To uputstvo koje je Ministarstvo energetike uputilo svim lokalnim samoupravama u Srbiji, pa i gradu Beogradu, je bilo u stvari rezultat projekta koji je finansirala norveška vlada kao pomoć Republici Srbiji i bilo je planirano da se na osnovu njega izradi energetski bilans, što je inače zakonska obaveza na osnovu zakona o energetici svake lokalne samouprave. Sistem je u potpunosti urađen i mi smo se tu dosledno držali uputstva, u potpunosti urađen prema standardima Eurostata, to su standardi koji se primenjuju u Evropskoj uniji i metodološki je potpuno u skladu sa onim kako se energetski bilans, planovi energetske efikasnosti, akcioni planovi, kako se izrađuju u Evropi. S obzirom na veličinu Beograda, odlučeno je da se projektuje savremena web aplikacija, što znači da se pristup i dostavljanje podataka vrše elektronski preko interneta. Sistemom je u startu bilo obuhvaćeno 12 klasifikacija, u koje spadaju objekti gradske uprave i zgrade 17 gradskih opština, javne zgrade i javna komunalna preduzeća koje su u nadležnosti grada. Ta javna komunalna preduzeća koja se nalaze u prvoj fazi sistema su sistem daljinskog grejanja, sistem distribucije gasa, beogradski vodovod i kanalizacija, vodozahvat, gradsko saobraćajno preduzeće, javno-komunalno preduzeće Čistoće, javno-komunalno preduzeće Putevi, javno-komunalno preduzeće Zelenilo i vozni park. Jer smo želeli da u sistemu imamo podatke i o svim vozilima koja poseduju bilo javni objekti, bilo javno-komunalna preduzeća. Na početku je bilo važno obavezati ustanove u nadležnosti grada da ažurno dostavljaju neophodne podatke. Preko nadležnih organizacionih jedinica grada, odgovorna lica za preduzeća i ustanove nominovala su one zaposlene koji će biti ovlašćeni i odgovorni za unos kvalitetnih i tačnih podataka. Napravili smo jedan pravilnik o načinu vođenja i sadržini informacionog sistema energetike grada Beograda i taj pravilnik je početkom 2012. godine usvojilo gradsko veće. To je obavezujući akt za sve one ustanove koje su u nadležnosti grada Beograda i za sva javna i komunalna preduzeća i komunalna preduzeća koja su u nadležnosti, čiji smo mi osnivači, najčešće ih i sufinansiramo i tako dalje, znači grada Beograda. Složenost i veličina Beograda uslovile su dalje širenje sistema. Planirane su i druga i treća faze razvoja, kojima će biti obuhvaćena nedostajuća javno-komunalna preduzeća, kao i objekti koji se nalaze na teritoriji Beograda, a koji nisu u njegovoj nadležnosti, poput vladinih i drugih zgrada različitih ministarstava. Javne zgrade su značajne zato što na njih možemo da utičemo direktno. Zato što primenjujući mere i planove energetske efikasnosti, možemo da smanjimo te indikatore energetske efikasnosti. To znači da smanjimo potrošnju po korisniku, po metru kvadratnom, kubnom, koji god, znači ima veliki broj indikatora energetske efikasnosti. Različitim vrstama izveštaja i analizom podataka mogu se selektovati javne zgrade, koje su energetski najneefikasnije ili koriste energente koji su najveći zagađivači. I kod takvih objekata se primenjuju planovi mera energetske efikasnosti, a tamo gde postoje tehničke mogućnosti za to, vrši se zamena energentima koji manje zagađuju životnu sredinu. Sistem omogućava da vrlo prvo
omogućava pretvorbu svih tih javnih objekata po nadležnostima. Znači možemo da pregledamo škole, možemo da pregledamo domove zdravlja i potrošnje svih njih pojedinačno. Možemo da pomenem ponovo taj Eurostat, zato što smo to u skladu sa njim uradili, možemo da radimo, znači pošto on predviđa pet sektora potrošnje, to su industrija, javno-komercijalni sektor, poljoprivreda, saobraćaj i domaćinstva, možemo po sektorima potrošnje da vidimo kolika je potrošnja koga. Možemo da vidimo koliki je udeo recimo nekog energenta u proizvodnji toplotne energije. Ovo je jedan uporedni prikaz gde su prikazane četiri beogradske gimnazije i njihova potrošnja električne energije u 2013. godini. Iz ovih grafika se može videti da jedna gimnazija, iako je vrlo slična po broju učenika i po broju i po površini, ima mnogostruko veću potrošnju električne energije nego druga gimnazija koja je skoro ekvivalentna njoj po svim karakteristikama. Znači, to je gimnazija, recimo, za koju nesporno treba da se uradi energetski bilans i da se primene mere energetske efikasnosti. Prikupljanje podataka je organizovano na mesečnom nivou, a cilj je da se od javnih i komunalnih preduzeća podaci o potrošnji energenata preuzimaju direktno, što još uvek nije slučaj. Cilj je da sistem pređe na jednu drugu fazu, da kažem, da bude na jednom mesečno preuzeto sve što su oni fakturisali svim potrošačima. I na taj način mi praktično imamo ažurne podatke, a naravno drastično smanjujemo mogućnost greške osobe koja sedi i unosi podatke, prekucava iz računa koje su oni dobili. Obuhvat podataka, kaže Vesna Mirović, pjevač, bi mogao da bude i bolji. Trenutno se u informacionom sistemu nalaze podaci o potrošnji energenata za oko 35 do 40% javnih zgrada, što je prema njenim rečima relativno zadovoljavajuće sa stanovišta analize i predviđanja. Cilj je da se približe procentu koji će biti veći od 90%, čime će se znatno povećati preciznost energetskog bilansa grada Beograda. Mi u stvari želimo da na osnovu svih analiza koje možemo da sada dobijemo iz informacionog sistema energetike grada Beograda, vidimo koje su to mere koje možemo da preduzmemo, kako bi trebalo da izgledaju naši planovi za smanjenje potrošnje, za optimizaciju potrošnje energije, jer je to jedan od načina da se spreče poremećaj i da se smanji potreba i za uvozom energenata. Kvalitetni i adekvatni podaci i njihova analiza svakako će dovesti do značajnih odluka u oblasti energetike, koje će uticati na racionalnu potrošnju energije i energenata, ali i uredno i stabilno snabdevanje energentima i unapređenje energetske efikasnosti. Kada se govori o obnovljivim izvorima energije, najčešće se spominju solarna energija i energija vetra. Malo je poznata činjenica da je Srbija po potencijalima geotermalne energije jedna od najbogatijih zemalja Evrope. Na koji način se ta energija može iskoristiti i koji su preduslovi za eksploataciju, pogledajte u minutima koji slede. Izuzetnu pažnju trebalo bi posvetiti korišćenju podzemnih voda kao geotermalnih resursa, posebno onih niskotemperaturnih do 30 stepeni. Dakle, trebalo bi se usmeriti na takozvanu subgeotermalnu energiju, kojom je Srbija izuzetno bogata i koja je, iako imamo rapidan rast toplotnih pumpi, i dalje prilično neiskorišćena. Srbija kao država raspolaže sa preko 4000 megavata u potencijalu, energetskom potencijalu u podzemnim vodama, i ono što je zadatak nas kao naučnika i privrede koja to uvek treba da prati je da što više u narednom periodu probamo da koristimo ovakvih sistema kako bi pre svega smanjili energetsku zavisnost od fosilnih energenata, a takođe i poradili na povećanju energetske efikasnosti. Relativno je distribucija tih resursa neravnomerna u Republici, ona je pre svega dominantna u tokovima velikih reka, Dunava, Save, Morave, Drine, i sve opštine koje se nalaze u tim slivovima praktično imaju vodeći potencijal u korišćenju hidrogeotermalne energije, samim tim i u Vojvodini
je to vrlo značajno izraženo. Podzemne vode do 30 stepeni imaju geotermalni potencijal, ali se moraju koristiti toplotne pumpe kao pomoćno sredstvo. Dok one sa temperaturom preko 30 stepeni mogu praktično direktno da budu korišćene za grejanje određenih prostora. Naša država u odnosu na broj stanovnika ima najviše pojava termomineralnih voda u Evropi. Prema saznanjima, u ovom trenutku ih ima preko 200, što prirodnih izvora, što bunara, sa temperaturama preko 20 stepeni, što nas svrstava u zemlje sa najvećim geotermalnim potencijalom. Do sada je u Srbiji možda nekih par stotina projekata već završeno, ali to je praktično zrno peska u pustinji šta možemo da dobijemo iz korišćenja hidrogeotermoenergije. Pored toga, toplotne pumpe mogu da koriste i takozvanu petrogeotermoenergiju, odnosno energiju stenskih masa, suvih. To je tek pa neiscrpan izvor energije, jer vi možete raditi te geotermalne sonde u nekim rasporedima svakih 6 metara gde god praktično poželite i samim tim koristiti vaš lokalno raspoloživ energetski resurs bez razmišljanja da li će biti nekih energetskih kriza, neće i tako dalje, prosto vaše je i na raspolaganju. Zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima uređuje oblast eksploatacije ovih resursa i načine na koje se može doći do krajnje upotrebne dozvole na objektima na kojima se vrši eksploatacija geotermalne energije. Najpre je potrebno doći do istražnog prava, takozvanog, odnosno odobrenja za istraživanje, za geološka istraživanja. Potom je potrebno doći do potvrde o rezervama i resursima, odnosno o potencijalu geotermalnog resursa. Potom se dolazi do odobrenja za eksploataciju geotermalnog resursa. Potom se po izgradnji, da kažemo, objekata i uređaja tog nadzemnog sistema koji je neophodan za eksploataciju geotermalne energije, tada se, da kažem, izvode ti rudarski radovi, potrebno je odobrenje za izvođenje rudarskih radova, po izvođenju tih, da ih tako nazovemo, rudarskih objekata, odnosno postrojenja i uređaja, potrebno je doći do upotrebne dozvole, odnosno odobrenja za upotrebu tog objekta i to je, da kažemo, krajnja dozvola na osnovu koje se može vršiti eksploatacija geotermalne energije. A kako bismo mogli praktično da objasnimo uštede koje bismo dobili korišćenjem visokotemperaturnih voda umjesto korišćenja hladnih voda kao geotermalnih resursa uz korišćenje toplotnih pumpi? Zašto koristimo nešto što dogrevamo, pita se naš sagovornik sa početka priče, profesor dr. Dejan Milenić, i kaže da o ovome verovatno ne bismo ni počeli da razmišljamo da nas praktično nije naterala energetska kriza, jer cene gasa i lož ulja idu rapidno gore. A mi se sada okrećemo ovakvim prirodnim bogatstvima. Konkretno, obnovljivi izvori energije u odnosu na fosilna goriva nalaze se u proporciji 7:1. U praksi, dobili bismo 7 dana grejanja na geotermalnu energiju u odnosu na 1 dan grejanja na gas ili lož ulje. Biciklizam se svakako vezuje za ekološki osvešćene osobe. Ali ako kao koncept za živi bicikli, o kom ćemo govoriti u narednih nekoliko minuta, vi kao korisnik istog ne samo da nećete zagaditi vazduh, vi ćete ga i pročistiti. Tajlandski inženjeri i dizajneri osmislili su sjajan koncept bicikla koji će, ukoliko zaživi, prečišćavati vazduh dok ga vozite. Naime, između ručki se nalazi filter koji prečišćava vazduh dok struji kroz njega. Reč je o konceptu tajlandske firme Lightfog Creative. Sjajna ideja mogla bi u bliskoj budućnosti da postane stvarnost, jer desetine miliona ljudi dnevno koristi dvotočkaše kao prevozno sredstvo. Pa zašto onda ne bi na još jedan pozitivan način doprineli zaštiti životne sredine? Čim vozač krene da okreće pedale, filteri hvataju prašinu i čiste zagađeni vazduh i tako ga ispuštaju prema biciklisti. Prvobitna ideja bila je da okretanje pedala proizvodi čist vazduh, ali bicikl ima i mali motor na baterije pa će nastaviti da čisti vazduh i kad stoji. Za sada se isključivo radi o konceptu. Kad se pojavi, njegov aluminijumski ram funkcionisaće po principu sistem fotosinteze koji će generisati kiseonik u međusobnom delovanju vode i električne energije koju će bicikl dobijati iz litijum-ionskih baterija. Bicikl je opremljen filterom za vazduh, rezervoarom za vodu i elektromotorom, a sve to je smešteno u prednji deo bicikla koji prilikom kretanja, ali i mirovanja, prečišćava vazduh. Sada im samo predstoji da pronađu investitora, ali s obzirom na odličnu ideju, nadamo se da neće biti problema.
I došli smo do samog kraja poslednjeg izdanja emisije Štedimo energiju. Nadamo se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom. A do tada vas pozdravljamo i kao i uvek želimo vam prijatan i energetski efikasan dan.